Osim BC hibrida kukuruza, odnosno kukuruza kao kulture, bavi se oplenjivanjem istrnih žitarica. I tu imamo zaista zapažene rezultate, već smo faktor na hrvatskom tržištu, a želimo biti još i veći. Evo, ja bih dao reč gospodinu Kristijanu. Javio par samo osobnih informacija o tome što mi nudimo u našem programu istrnih žitarica. Ali priča se u stvari nadovezuje na kolegu Zdravka, a to je taj novitet, nove stvari koje želimo ponuditi tržištu. Tako smo, kako su novi hibridi kukuruza stasali, kako su u proizvodnji, kako će biti ponuditi tržištu, danas se ovdje gledamo, isto tako smo napravili sa cjelokupnim sortimentom, prvenstveno odzime pšenice. Znači, mi smo uskladili i ponudu i količine sjemena i sortiment današnjim zahtjevima tržišta, tako da nudimo sorte koje izvanredno kombiniraju i urod i kvalitetu koja je postala ključan faktor, čimbenik u otkupu, odnosno u samoj proizvodnji žita. Tako da naš sortiment na čelu sa BC Anicom definitivno zauzima sve veću površinu u Republici Hrvatskoj i dokazao je vrijednost upravo u smislu visokog uroda i standardne kvalitete koja proizvođaču garantira zadovoljstvo, odnosno nekakvu dobit na kraju. Osim BC Anice, tu su BC Darija, BC Mandica, te još određene nove sorte koje stasaju, kao što su BC Bernarda ili BC Tena. Osim pšenice, tu je i naša ponuda ozimog ječma. Mi nemamo puno ječmova, ali su iznimno traženi. Imamo dvoredne i šestoredne, znači višeredne ječmove, to su BC Bosut i BC Vedran kao dvoredni, te favorit, nešto starija sorta, ali izvanredna i, sve, i ove godine izuzetno tražena sorta favorit. Osim ječma, pšenice, dolazimo do trećeg segmenta naše ponude strne žitarica, po kojemu smo praktički hit ili najpoznatiji, a to je tritikale. Naša sorta BC Goran je praktički standard za tritikale, ne samo u Hrvatskoj, nego u svim državama gdje je registrirana, od Slovenije pa sve do Rumunjske. Sinonim za tritikale BC Goran, sorta BC Instituta. Uz njega je sorta koja ga nadopunjuje svojom ranozrelošću, to je BC Ranko. Osim toga, mi smo se orijentirali na određene specifičnosti u zahtjevima i u ponudi. Tu je i ozima Zob, BC Marta kao raritet, kao i za sada jedina hrvatska ozima sorta Zobi, te Bir, BC Vigor, kao drevna krušarica koja je sve više moderna, ponovo i sve više tražena, jer se segment tržišta, segment potrošača sve više povećava.